Nokia 5 dragulje među pametnim telefonima srednjeg ranga. Upakirana u kompaktno aluminijsko kućište glatko zaobljenih rubova, djeluje skuplje i ekskluzivnije no što doista jest. Nokia 5 je smartfon kojim je lako upravljati, čak i jednom rukom. Fino je balansiran i nije težak. Kvalitetno izrađene tipke uvijek na dohvat prsta i dovoljno razmaknute kako ih ne biste slučajno pritisnuli. Ovaj se srednjostrujaš izdvaja time što je opremljen čitačem otiska prsta, ugrađenim u tipku Home. Drugi adut kojim se Nokia 5 može pohvaliti, baterija je od 3000 mAh. Osigurat će vam sate i sate razgovora, surfanja, gledanja i igranja, a u samo 15 minuta možete ju dopuniti za još nekoliko sati korištenja. Jasan, oštar i prostran zaslon dijagonale 5,2 inča posebno je pogodan za čitanje duljih tekstova. Podjednako će dobro poslužiti i kad posegnete za filmovima ili igrama. Osmojezgrani Qualcommov procesor pobrinut će se za brzo otvaranje i glatko korištenje najdražih aplikacija. Za Nokia 5 već je dostupno najnovije izdanje Androida 8 Oreo, koje na ovom izvrsnom pametnom telefonu funkcionira besprijekorno. Ugrađenih 16 GB memorije može se proširiti čak do 128 GB. Zato ne morate brinuti hoće li stati sva sjećanja koja ćete snimiti s tražnjom kamerom s 13 i prednjom s 8 megapiksela. Planirate li kupnju pametnog telefona srednje kategorije, teško ćete naći uređaj koji tako dobro izgleda i nudi sve što ima Nokia 5. Ali 3030 i dalje ima najbolju igricu.